Dobroveče od Dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović, a ovaj kratak pregled vesti i događaja dana. Građanima Novog Pazara od danas na raspolaganju 8 novih elektronskih usluga koje je gradska uprava razvila uz podršku vlade Švajcarske kroz program Swiss Pro, a u saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu. Danas se navršava 29 godina od otmice i ubistva 16 građana Srbije bošnjačke nacionalnosti iz Sjeverina. Do danas pronađeni posmrtni ostaci samo jedne osobe. Razvoj obrazovanja u Novom Pazaru, tema sesije Dijalog kafea. Košarkaši Novog Pazara dočekuju tim Dinamika u derbiju četvrtog kola Košarkaške lige Srbije, u oči kojeg je promovisan novi sportski direktor kluba Sead Latifović. Tokom prestojećeg vikenda oblačno i hladnije sa kišom, sledeće sedmice će biti suvo, jutra hladna, tokom dana malo toplije sa temperaturama u granicama proseka. Super niska cena u salonu nameštaja Tahirović. Trpezarijski 100 Axel 17.126 dinara. Trpezarijski 100 Forest 17.126 dinara. Akcija traje do isteka zaliha. Predstavljamo vam Rukija ulje, jedinstveni sastav jestivog ulja. Proizvod koji ne možete pronaći nigdje drugdje u svijetu osim kod nas, u arapskoj medicini u Zagrebu, Hrvatska. 100% prirodno bazno ulje od 7 vrsta biljnih ulja. Koristi se kao dodatak uz šerijatsku rukiju, koja je osnovno liječenje za sihr i urok. Proizvod je halal i uvozi se iz Dubaija, a jedino ga možete pronaći kod nas. Od danas svim građanima Novog Pazara na raspolaganju je 8 novih elektronskih usluga koje je gradska uprava razvila uz podršku vlade Švajcarske kroz program Swiss Pro, a u saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu. S ciljem upoznavanja građana sa prednostima e-uprave na gradskom šetalištu promovisana je kampanja Da kliknemo zajedno. Novopazarcima su predstavljene prednosti upotrebe elektronskih usluga na lokalnom nivou, a približeno im je i kako mogu pristupiti portalu e-uprava, obaviti registraciju i pokrenuti neku od e-usluga. Cilj je da budemo što dostupniji našim građanima kroz e-upravu, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. I pre svega usluge koje grad Novi Pazar ima, ovim dopunjuje elektronske uprave u našem gradu, jer time štedimo i vreme i novac na jedan lak način. Građani naše lokalne zajednice mogu da dođu do informacija. Čuli smo koje su 3-8 nove usluga. Jednostavno da se približimo i da budemo što dostupniji našim sugrađanima kroz elektronsku upravu. Putem portala je uprava građani Novog Pazaraca da mogu da podnesu i zahtjev za naknadu zarade za porodiljsko odsustvo ili izdavanje informacije o lokaciji, prijave komunalni problem i podnesu predstavke komunalnoj, saobraćajnoj i inspekciji za zaštitu životne sredine. To su samo neke od novih usluga koje su dostupne Novopazarcima. Razvijanjem elektronske uprave, lokalne samouprave imaju efikasniji rad. Cilj nam je da građanke i građani brzo i lako, bez čekanja u redovima, bez dodatnih troškova, ostvare i pristupe određenim uslugama koje su u nadležnosti lokalne samouprave na elektronskim putem i na taj način ostvare svoja prava. U okviru programa Swiss Pro 35 lokalnih samouprava, opština i gradova dobile su podršku da razviju svoje e-usluge i program je razvio 79 modele za 79 e-usluga. Nadamo se da će se vrlo brzo i te usluge naći i biti na raspolaganju građanima.
Kampanja Da kliknemo zajedno realizuje se u okviru programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti SWISPRO, koji podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije, sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Danas se navršava 29 godina od zločina u Sjeverinu. Na današnji dan 1992. godine pripadnici Srpske paravojne formacije Osvetnici, kojom je komandovao Milan Lukić, oteli su 16 osoba bošnjačke nacionalnosti koji su iz sela Sjeverin autobusom pošli na posao u Priboj. Za ovaj ratni zločin Okružni sud u Beogradu 2005. godine osudio je četvoricu pripadnika jedinice. Nakon hapšenja u Argentini, Milan Lukić je pred Haškim tribunalom zbog zločina počinjenih u Višegradu osuđen na doživotnu robiju, ali za zločin nad bošnjacima Sjeverina nije odgovarao. Do danas su pronađeni posmrtni ostaci samo jednog ubijenog, a porodicama nevinih ljudi država Srbija, čiji su bili državljani, nikada nije priznala status civilnih žrtava rata, niti obezbedila adekvatno obeštećenje. Pripadnici jedinice Osvetnici presreli su autobus 22. oktobra 1992. godine kod mosta na Limu u mestu Mioče u Bosni i Hercegovini, koji je saobraćao na redovnoj liniji Priboj-Rudo-Priboj. Nakon što su legitimisali sve putnike, Osvetnici su iz autobusa izvali 16 građana bošnjačke nacionalnosti: Mehmeda Šeba, Zafera Hadžića, Meda Hodžića, Medredina Hodžića, Ramiza Begovića, Derviša Softića, Mithada Softića, Muja Ali Hodžića, Aliju Mandala, Seada Pecikozu, Mustafu Bajramovića, Hajrudina Sajtearevića, Esada Džihića, Idriza Gibovića, Ramahudina Ćatovića i Mevlidu Kolđić. Odvezli su ih vojnim kamionom u pravcu Višegrada, gde su ih brutalno pretukli, a potom ubili na obali Drine. Ispred porodične kuće u Sjeverinu, veče pre ovog zločina, otjet je Sabahudin Ćatović. Pravosnažnom presudom Okružnog suda u Beogradu 2005. godine na višegodišnje kazne zatvora osuđena su četvorica Osvetnika. Porodice žrtava tužile su Srbiju 2007. godine zbog njene podrške Vojsci Republike Srpske i odgovornosti za nesprečavanje ovog monstruoznog zločina, kao i obaveze da zaštiti građane pograničnog područja u vreme trajanja sukoba u Bosni i Hercegovini. Posle više od 6 godina suđenja, tužba je odbijena sa obrazloženjem da ne postoji veza države Srbije i zločina koji se dogodio u Sjeverinu. Evropski sud za ljudska prava je 2019. godine odbio da razmatra predstavku koju su uputili članovi porodica, jer, kako je rečeno, zločin se desio pre nego što je Srbija ratifikovala Evropsku konvenciju za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda. Svi mi danas smo stražari koji čuvaju buduće generacije i budno stoje kao garant da se ovakav zločin nikada i nikome više ne ponovi. Navodi se između ostalog u saopštenju za javnost Sandžačke demokratske partije, a povodom obeležavanja 29 godina od otmice i ubistva Bošnjaka u Sjeverinu. Danas se navršava 29 godina od kako su pripadnici paravojne formacije Osvetnici Milana Lukića iza autobusa koji je iz Sjeverina išao za Priboj oteli, a potom i zverski ubili 16 osoba bošnjačke nacionalnosti. Samo zato što su bili Bošnjaci, ubijeni su Alija Mandal, Derviš Softić, Esad Džihić, Idris Gibović, Hajrudin Sajtarević, Medredin Hodžić, Mehmet Šebo, Meho Hodžić, Mevlida Kolđić Hodžić, Mitha Softić, Mujali Hodžić, Mustafa Bajramović, Muzafer Hadžić, Ramahudin Ćatović, Ramiz Begović i Sead Pecikoza. Njihova nedužna krv koja je natopila ovu našu zemlju težak je emanet koji svi moramo da nosimo, da ih čuvamo od zaborava, da ih pominjemo u dovama, da budemo sa njihovim porodicama, da tražimo pravdu za sve nevine žrtve. Svi mi danas smo stražari koji čuvaju buduće generacije i budno stoje kao garant da se ovakav zločin nikada i nikome više neće ponoviti, navodi se u saopštenju za javnost Sandžačke demokratske partije. A ovim povodom oglasila se i Stranka demokratske akcije Sandžaka. U Srbiji je potrebno hitno doneti zakon o lustraciji i na taj način odstraniti i srpskih snaga bezbednosti sve odgovorne za zločine nad Bošnjacima koji su počinili tokom 90. godina i dalje, navodi se između ostalog u saopštenju.
Na današnji dan 22. oktobra 1992. godine u mestu Mioče kod Sjeverina iz radničkog autobusa na liniji Sjeverin-Priboj oteto je mučki ubijeno 16 građana bošnjačke nacionalnosti. Zločin u Sjeverinu, Štrpcima, Kukurovićima kao i mnogi zločini nad Bošnjacima Sandžaka tokom 90. godina počinjeni su od strane srpskih oružanih snaga. Državni organi u Srbiji nisu sprečili ove zločine iako su to mogli i nisu kaznili počinioce ovih zločina iako su to mogli. Ovakav tolerantan odnos državnih organa Srbije prema zločinima nad Bošnjacima u Sandžaku koje su počinile srpske oružane snage predstavlja objektivnu opasnost po biološki opstanak Bošnjaka u Sandžaku. Od raspada bivše SFRJ u Srbiji ne postoji vladavina prava, ne postoji pravna sigurnost, ne postoji jednakost pred zakonom. Zato je neophodno u Srbiji uspostaviti pravnu državu. Uspostavljanje specijalnog statusa za Sandžak je konkretan doprinos Stranke demokratske akcije Sandžaka u izgradnji moderne, funkcionalne pravne države. Još jedanput ističemo da je u Srbiji potrebno hitno doneti zakon o lustraciji i na taj način odstraniti srpski snaga bezbednosti sve odgovorne za zločine nad Bošnjacima koji su počinili tokom 90. godina i dalje, navodi se u saopštenju za javnost Stranke demokratske akcije Sandžaka. Bošnjačko nacionalno vijeće izražava najdublje saosećanje sa žrtvama zločina u Sjeverinu i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima u Sandžaku i njihovim porodicama. Od nadležnih državnih organa traži hitno otkrivanje i identifikaciju posmrtnih ostataka žrtava. Činjenica da organi Republike Srbije do danas nisu ništa učinili na rasvetljavanju ovog i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima Sandžaka te kažnjavanju zločinaca predstavlja opasnu poruku za Bošnjake koji danas žive u Srbiji. Bošnjačko nacionalno vijeće osuđuje saučesništvo tadašnjih vlasti Republike Srbije i Savezne Republike Jugoslavije u planiranju, organizovanju i činjenju zločina nad civilima Bošnjačke, Hrvatske i drugih nacionalnosti u Sjeverinu, Kukurovićima, Štrpcima i drugim mestima u Sandžaku. Bošnjačko nacionalno vijeće napominje da su srpske oružane snage tokom 90. godina sprovele organizovani državni teror nad bošnjačkim narodom u Sandžaku, te da su više od 17.000 Bošnjaka bili žrtve prebijanja, nelegalnih pretresa i policijskih zastrašivanja. Organi Republike Srbije od 1990. godine do danas imaju tolerantan odnos prema svim zločinima koje su počinile srpske oružane snage nad bošnjačkim narodom, uključujući i zločin genocida u Srebrenici. Sve dok se ne rasvetle zločini nad Bošnjacima Sandžaka, dok se počinioci ne kazne i dok se ne sprovede proces lustracije, Bošnjaci u srpskim oružanim snagama vide objektivnu neprijateljsku oružanu silu. Veče, uoči ovog događaja, pripadnici iste jedinice oteli su Sabahudina Ćatovića ispred porodične kuće u Sjeverinu i odveli ga u nepoznatom pravcu. U ovom periodu u Sjeverinu su nedužno stradali Ramo Berbo i Hasan Mujović. Bošnjačko nacionalno vijeće izražava najdublje saosećanje sa žrtvama zločina u Sjeverinu i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima u Sandžaku i njihovim porodicama i traži od nadležnih državnih organa hitno otkrivanje i identifikaciju posmrtnih ostataka žrtava. Žene u crnom danas su tradicionalno organizovale mirovnu akciju Pamtim zločin u Sjeverinu u Beogradu. Tokom višegodišnje borbe za priznavanje prava žrtava ratnih zločina, Fond za humanitarno pravo, Žene u crnom i Sandžački odbor svedoče kontinuiranom ignorisanju i diskriminaciji sjeverinskih žrtava od strane institucija Srbije, kako u pogledu pronalaženja posmrtnih ostataka stradalih, tako i u pogledu pravičnog obeštećenja, saopšteno je danas. Kako se navodi u saopštenju tih nevladinih organizacija, jedini pozitivan korak učinila je opština Priboj, koja je pomogla u izgradnji spomen obeležja otkrivenog u oktobru 2015. godine, što predstavlja redak primjer odgovornog odnosa institucija Srbije prema nesrpskim žrtvama. Zahtevamo od institucija Srbije da napuste politiku izbjegavanja odgovornosti za zločine počinjene 90. godina i konačno preduzmu smislene korake ka priznanju i pravičnom obeštećenju svih žrtava, zaključuje se u saopštenju za javnost. Udruženje za društvena istraživanja i komunikacije UDIK iz Sarajeva i Ženski glas iz Priboja u saopštenju za javnost povodom godišnjice otmice u Sjeverinu poručuju da je žalosno da institucije Srbije ne tretiraju ubijene kao civilne žrtve rata samo zato što su ubijeni na teritoriji druge države. To je nedopustivo i sramotno jer Sjeverin nam jasno pokazuje da slučaj otmice nije bio nikakav unutrašnji rat u Bosni i Hercegovini, nego otvorena agresija prema osobama
druge etničke pripadnosti. Nije bilo važno čiji ste državljani, nego kako se zovete. Zato smatramo da ove žrtve treba da dobiju status kakav zaslužuju, a članovi njihovih porodica podršku i novčanu nadoknadu, navodi se između ostalog u saopštenju. U centrali stranke Demokratske akcije u Sarajevu danas je upriličena prva radna poseta predsjednika te stranke iz Severne Makedonije, Dželala Hodžića, sa saradnicima i predsjednika BHSDA Bakira Izetbegovića. Teme razgovora bile su položaj Bošnjaka u Makedoniji, sigurnosna situacija na Zapadnom Balkanu, kao i saradnja i koordinacija unutar stranke. Hodžić je na samom početku istakao da Bosna i Hercegovina i Sjeverna Makedonija nemaju otvorenih pitanja, te naveo da zajedno u okviru ekonomske saradnje mogu mnogo učiniti. Mislimo da možemo da dademo još jedan dodatni kvalitet, posebno u razvoju ekonomske saradnje i posebno u boljoj infrastrukturnoj povezanosti između dviju država. Ono što mi mislimo da mi kao integrisana zajednica u Makedoniji možemo dati još jedan dodatni doprinos i jedno poboljšanje ovih odličnih odnosa između dviju država. Republika Sjeverna Makedonija je članica NATO-a. U tom kontekstu Hodžić je izrazio nadu da će i Bosna i Hercegovina uskoro postati članica, čiji stanovnici neće imati potrebu plašiti se za sigurnost. Do sada se nije desilo da u zemlji članice NATO-a bude problem koji dira u suverenitet, integritet bilo koje države. A znamo da ako nema bezbednosti i ako nema zagarantovano vladavine prava, što isto NATO nosi, ne može biti niti demokratskog, niti ekonomskog razvoja. Destruktivne snage na Zapadnom Balkanu pokušavaju da spriječe proširenje NATO-a, no to je samo pitanje vremenskog perioda kada će cijeli zapadni region biti dio NATO-a. Predsjednik stranke Demokratske akcije Sjeverna Makedonija ističe da su Bošnjaci u ovoj republici integrisani u društvo. Mi smo dio preambule Ustava, ističe Hodžić, te dodaje da je 29. septembar nacionalni praznik, Dan Bošnjaka. Zahvaljujući njihovim zastupnicima u državnom parlamentu je usvojena i rezolucija o Srebrenici, naveo je na kraju razgovora predsjednik stranke Demokratske akcije Sjeverna Makedonija, Dželal Hodžić. U Srbiji je u posljednje 24 sata registrovano 7696 novih slučajeva koronavirusa. Testiran je 25161 uzorak, a preminulo je 57 osoba. U Novom Pazaru je brzim antigenskim testom ustanovljeno prisustvo virusa kod još 14 osoba. Na lečenju su 84 pacijenta. Od posljedice virusa preminula je jedna osoba iz Novog Pazara. Kontrola COVID propusnica počinje od subote, a novčano kažnjavanje od ponedeljka. Sutra i u nedjelju će se sve inspekcije biti na terenu kako bi zajedno sa ugostiteljima provjerili u praksi kako funkcioniše sistem. Ova odluka doneta je iz razloga pružanja dodatnog vremena ugostiteljima kako bi pronašli što bolji i efikasniji sistem organizacije i kontrole COVID sertifikata, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Ministarka Marija Obradović nakon sednice Koordinacione komisije za inspekcijski nadzor apelovala je na građane i javnost da se vakcinišu i pridržavaju mera. Očekujem da će COVID propusnice zaista pomoći u borbi protiv COVID-a. One su samo još jedna od mera kojima pokušavamo da promenimo svest građana, da zaista prihvate kao novu normalnost određene promene u ponašanju. Da dakle svi nosimo maske, da držimo distancu, da u zatvorenom prostoru posle 22 časa ne možemo biti bez COVID propusnice. Lično mislim da treba proširiti prostore u kojima se traže i proširiti i vreme i prostore u kojima će se tražiti COVID propusnica, ali svakako moramo da sačekamo odluku kriznog štaba. Moje lično mišljenje nije od presudnog značaja, ali sam među onima koji žele da COVID propusnica se koristi i u dužem vremenskom periodu i na više prostora. Kada pričate o kontroli u ruralnim područjima,
pretpostavljam i na područja van velikih gradova ste mislili. Nama zaista nedostaje 1000 inspektora u sistemu inspekcijskog nadzora i na tome intenzivno radim kao predsedavajuća koordinacione komisije, ne samo na povećanju broja inspektora, nego i na povećanju naknada za njih i nekih drugih uslova tokom rada. Nije lako obavljati inspekcijski nadzor, posebno u ovih godinu dana. Poseban napor je na tim ljudima i zaista smo aktivirali svih 46 inspekcija, dakle bez obzira na to da li su isključivo sanitarna, komunalna ili komunalna milicija. Oni jesu glavni nosioci, ali zaista sve inspekcije su uključene i to jeste bio jedan od razloga za današnji sastanak. Ali ja ne želim sa druge strane da se mi pretvorimo u policijsku ili inspekcijsku državu. Nema tog dovoljnog broja inspektora i policije da vi možete svakom građaninu da budete nadzor. I ne treba to da budemo. Treba svako od nas kao odgovoran građanin Republike Srbije da bude svestan da treba da da doprinos borbi protiv COVID-a. Meni lično, verujem ni vama, nije potreban inspektor da bismo danas nosili masku u ovom zatvorenom prostoru. Tim za praćenje i koordinisanje primjene preventivnih mjera u radu škola doneo odluku da se drugi modul organizacije obrazovno-vaspitnog rada, odnosno kombinovana nastava, od ponedjeljka 25. oktobra primjenjuje samo u srednjim školama na teritoriji 4 lokalne samouprave u Srbiji. To su Beograd, Vrnjačka Banja, Niš i Šabac. U saopštenju se navodi da odluku o eventualnom prelasku svih škola na online nastavu donosi krizni štab. Dok ne bude doneta takva odluka, tim za škole će, kao i do sada, donositi odluku o modelima nastave u određenim lokalnim samoupravama, piše u saopštenju. Drugi model nastave podrazumeva da se obrazovno-vaspitni proces organizuje kombinovanjem neposredne nastave i nastave na daljinu, a odeljenja su podeljena u grupe. U Novom Pazaru nastava će se odvijati normalno. U slučaju da je više učenika u odeljenju zaraženo, onda će se preći na online. A za subvencije za prelazak na novi model fiskalizacije prijavilo se 15.600 poreskih obveznika. Isplata novčanih naknada za njih će početi u ponedjeljak. Ministar financija Siniša Mali kazao je da se neće čekati da istekne rok za prijavljivanje, već da će se obveznicima koji se prijave novac isplaćivati nedeljno. Predsjednik opštine Tutin sa saradnicima i predstavnicima partnera na projektu organizacija ASB, IDC, Regionalna razvojna agencija SEDA i Muslimansko humanitarno društvo Merhamet Sandžaka obišli su dobitnike grantova u okviru projekta Reintegracija podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, finansiranog od strane Saveznog ministarstva Nemačke za ekonomsku saradnju i razvoj BMZ. Na teritoriji opštine Tutin projektom reintegracije podržane su firme za popravku poljoprivrednih mašina, proizvodnju alu i PVC stolarije, obradu drveta kao i drugih delatnosti. Pokretanjem ovih zanatskih poslova olakšat će se i život meštana na područjima na kojima rade. Agregat koji sam dobio, na primjer, mnogo mi znači kad ne stane struja, ovdje su vetrovi, ne vreme ne iđe i ako nemam, na primjer, struje, ne mogu da radim. Mogu mi pomaže s ona bušilica koju sam dobio i nu. Auto, dizelicu isto koju sam dobio, mnogo mi znači, to će mnogo znači, na primjer, za mene iz ovaj kraj, za to što će mnogo bolje da određujem i završavam poslove. Mašina koju sam dobio ima značaj taj što ima veći rezni alat i mogu veću količinu materijala da izrežem i s tim veći kapacitet proizvodnje. Normalno da ću da nastavim da radim ovaj posao. Ova mašina mi puno znači za naš posao koji radimo. Radimo na nju dosta stvari, obrađujemo bravno, obrađujemo patos, lamperiju, radimo, sve radimo. Što se tiče drveta, radimo sve na nju. Mnogo ni vredi. Predsjednik opštine i saradnici na projektu istakli su važnost ovakvih aktivnosti kojima će se u znatnoj meri smanjiti nezaposlenost. Videli smo na terenu da je u prave ruke sve to došlo i da ljudi rade svoj posao. I mogu da kažem da su svi ti grantovi otišli u prave ruke i odgovorit će svrhi, znači oni koji su dobili, oni to upotrebljavaju na pravi način. Mi ćemo svakako sve ovo
kad se bude ukazala prilika i dalje da podržimo ovakvu vrstu projekata. Danas smo videli znači, stvarno izvanredne ljude, jako motivisane, ljude koji jako vole svoj posao, ljude koji su samouki, ali rade nešto što niko drugi ne radi. Ovaj današnji dan je stvarno bio nauk svima da ako hoćete da radite nešto dobro, ako ljudi žele da rade, ako nađete neka kvalitetna sredstva, da možete da napravite jednu odličnu situaciju i da pomognete ljudima da započnu neki svoj vlastiti posao. Do sada su u Tutinu podržane 24 poslovne inicijative, a ukupno 98 grantova je u okviru projekta podeljeno na teritoriji Novog Pazara, Sjenice i Tutina. Jesenja setva je počela u ovom kraju, a poljoprivrednike će zbog poskupljenja semena i đubriva ovaj posao koštati više. U toku je kontrola plodnosti poljoprivrednog zemljišta, a svi zainteresovani mogu se javiti poljoprivrednoj stručnoj službi. Detalje donosi naša Sajma Ređep Efendić. Jesenja setva ozim i strni žita je počela. Ratari za obavljanje ovog posla imaju dovoljno vremena do kraja oktobra, ali i idealne uslove. U ratarstvu je trenutno aktuelno berba kukuruza, vađenje krompira koje je u nižim predelima već podavno završeno i jesenja sjetva ozimih strnih žita. To bi bilo trenutno najaktuelnije. A koliko smo došli do ovih prethodnih rezultata, izvadili krompir, obrali kukuruz, onda preporučujem našim poljoprivrednim proizvođačima da zaoru te žetvene ostatke, da dodaju ako imaju malo azota, ako ne da apliciraju zgoreli stajnjak i tako pripreme svoje njive za jesenju setvu. Kad smo kod jesenje setve, posebno bih skrenuo pažnju da su rokovi trenutno i vremenski i datumski idealni skoro. Datumski rečeno znači oktobar je mjesec kad je stvarno pravo vreme za setvu ozimih žitarica, a što se tiče klimatskih uslova imamo dovoljno vlage, imamo odsedljenu zemlju, tako da bi sad to mogli baš da obavimo pravovremeno i da ugrabimo ove lepe dane. Na što bih hteo da skrenem još pažnju, da se koristi deklarisani setveni materijal. Imamo vrlo, vrlo nekarakteristične godine ispred nas i iza nas, tako da je setveni materijal koji je deklarisan iz nekih naših semenskih kuća već neka početna garancija da možemo nešto dobro očekivati. U toku je i kontrola plodnosti poljoprivrednog zemljišta. Pozivam sve poljoprivredne proizvođače da mi se jave, radimo kontrolu plodnosti poljoprivrednog zemljišta, ona će nam pomoći koje đubrivo da apliciramo, koje đubrivo treba da toj biljci, koje đubrivo odgovara našoj parceli i onda možemo već očekivati neke malo bolje rezultate bez obzira na ostale klimatske uslove koji su malo negativan faktor u svemu tome. Jesenja setva će poljoprivrednike zbog poskupljenja semena i đubriva koštati više nego prošle godine. Razvoj obrazovanja u Novom Pazaru tema je sesije Dijalog kafea koja je održana juče. Strategija obrazovanja teži da osnaži proces obrazovanja kroz savremene pristupe nastavi kako bi u potpunosti sprovela ciljeve obrazovanja i vaspitanja. Na sesiji o temi obrazovanja bilo je reči o planu razvoja, dosadašnjim ulaganjem u obrazovanje, nagradama grada, školskim takmičenjima, nastavnim aktivnostima i savremenim metodama rada, ali i uslovima obrazovanja u kontekstu pandemije. Obrazovanje jeste jedan globalan proces, kao što je i ovaj proces pandemije. Treba se uklopiti u sve to. Grad Novi Pazar je istrajan kada je u pitanju ulaganja u to obrazovanje. Ne radi se više samo o materijalnom ulaganju, već i o ulaganju u resurse, u edukatore, u jedan proces koji treba da adekvatno odgovori u smislu da i sam edukator treba da prati najnovija dešavanja u nauci, u svojim oblastima, tako da i taj edukator treba biti edukovan na najbolji mogući način. Učesnici dijaloga bili su zainteresovani građani. Mi smo i obrazovanje uvrstili u jedno od značajnih tema i danas ćemo razgovarati najpre o onim značajnim projektima koji su značili ulaganje u obrazovanje, zatim o planovima razvoja koji su deo sad strategije razvoja grada za narednih 10 godina i naravno ono što je aktuelno o izazovima i okolnostima u kojima se odvija nastavni proces usled pandemije. Sve to u cilju promocije transparentnosti, rada svih javnih institucija i svega onoga što grad radi u ovom slučaju kad je obrazovanje u pitanju.
Podsećamo, Dijalog kafe je koncept prostora i komunikacijska platforma koja omogućava vezu sa gradovima širom sveta. Osim redovnih nacionalnih i internacionalnih sesija, proširen je koncept programa na oblast koja se odnosi na promociju transparentnosti rada grada Novog Pazara. Koristeći digitalnu platformu Dijalog kafea, građani Novog Pazara imaju priliku da učestvuju na sesijama i razgovaraju sa predstavnicima grada i institucija na različite i aktuelne teme. Cilj projekta je promocija transparentnosti kulture dijaloga, demokratije i evropskih vrednosti. Projekat podržava Evropska unija i Savjet Evrope i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, a realizuje grad Novi Pazar i Centar Duga. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić posjetila je sa saradnicima vrtić Dečija radost, izvan odeljenje Jošanica Lukare i preškolsku ustanovu Mladost. Tom prilikom podelila je udžbenike za pripremni preškolski program na bosanskom jeziku. Bošnjačko nacionalno vijeće obezbedilo je donatore koji su obezbedili sredstva za kupovinu udžbenika i propratnog materijala za preškolce u Sandžaku. Kompleti udžbenika za preškolce i propratni materijal obezbeđeni su sredstvima uglednih privrednika koji žive i rade u dijaspori. Mi smo dio ovog projekta već realizovali. Što se tiče opštine Sjenica i Tutin, tu su udžbenici već podijeljeni. Danas smo u preškolskoj ustanovi Mladost. Radujemo se tome da i ovdje imamo dosta uspjeha u nastavi na bosanskom, međutim, analizirajući podatke, došli smo do zaključka da još uvijek moramo mnogo u partnerskim odnosima sa menadžmentom ove preškolske ustanove da radimo, a sve u cilju da sva djeca budu na svom maternjem jeziku. Bošnjačko nacionalno vijeće i u buduće će nastaviti da pruža podršku unapređenje nastave na bosanskom jeziku. Muzej RAS uz podršku Ministarstva kulture i informisanja organizuje niz edukativnih radionica pod nazivom Digitalna transformacija bibliotečkog rada i digitalizacija rukopisne građe, koje će se realizovati tokom ovog i narednog mjeseca u prostorijama muzeja. Na današnjem otvaranju prve radionice ovog veoma važnog projekta koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja, a koja je bila veoma posjećena, govorili su stručnjaci iz Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković iz Beograda, docent dr. Adam Sofronijević i doktorka Aleksandra Trtovac. Direktor Novopazarskog muzeja RAS Fuad Bačićanin izrazio je zadovoljstvo što su ova dva vrsna stručnjaka danas prenela svoje znanje prisutnima. Stručni su predavači za sve oblasti iz ovdje našega grada, ali i šire. Danas imamo kolege koji će nam govoriti iz oblasti digitalizacije kulturne baštine, rukopisne građe i bibliotekarstva sa Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković iz Beograda, dr. Adam Sofronijević i doktorka Aleksandra Trtovac. Veliko je zadovoljstvo biti u Novom Pazaru i pričati o digitalizaciji u kulturi i to je veoma važna tema, kazao je docent dr. Adam Sofronijević. Naše institucije kulture predstoji digitalna transformacija. To je veliki zadatak, nešto na čemu ćemo raditi u budućnosti i mislim da je Muzej RAS jedna institucija koja prednjači u ovom segmentu u ovom delu Srbije. Koliko su važne i značajne ovakve radionice objasnila je doktorka Aleksandra Trtovac iz Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković iz Beograda. Ovakve radionice su veoma značajne ne samo za stručne radnike biblioteka i muzeja, nego i za studente i za lokalno stanovništvo, zato što i šira lokalna zajednica uvijek može da učestvuje u procesima digitalizacije, da imaju veliku korist od onoga što je digitalizovano. Tako da nam je jako drago da smo u prilici da prenesemo svoje znanje meštanima i kolegama iz Novog Pazara. Na radionicama sa temama iz spomenutih oblasti, koje će se realizovati tokom ovog i sljedećeg mjeseca u prostorijama Muzeja RAS, predavanja će održati i stručnjaci iz Novog Pazara. U Domu kulture u Sjenici sinoć je održana promocija dokumentarnog filma o piscu Huseinu Derdemezu autorke Elme Halilović. Ova manifestacija se održava pod pokroviteljstvom lokalne samouprave, a organizacije ustanove kulture. Delo Huseina Derdemeza dobilo je svjetlost u kulturnom životu Srbije, zahvaljujući doktorki filoloških nauka Elme Halilović, koja je u dokumentarnom filmu to i prikazala. Krenula sam u istraživanje onoga što je Husein Derdemez zabeležio. Sakupljala sam bukvalno svaki zbornik do kog sam mogla da dođem, svaki časopis, njegove knjige i iščitavala, pokušavajući naravno da to kasnije prilagodim svom radu. Dosta sagovornika, svi su govorili.
Da, svi sagovornici su govorili, hvala im mnogo na tome, na učešću u projekciji ovog filma i prosto u ovom filmu dali su svoj neki, da kažemo, doprinos da se ličnost Huseina Derdemeza rasvetli sa neke druge strane u odnosu na naučnu, nego sa neke ljudske, životne strane, da nam približi tog čoveka, možda poslednjeg čoveka koji je išao stazama Vuka Karadžića i zapisivao ono što je davno. Mi nekako to računamo da je sa Vukom, jel da taj metod zapisivanja usmene književnosti završen, ali evo, 20. vek, a mi smo imali Huseina Derdemeza koji je sa Sjeničko-Pešterske visoravni zabeležio sve ono do čega je došao, od običaja preko narodnih pesama, poslovica, pitalica i dao jednu širu sliku življenja na ovim prostorima. Kakav je utisak ostavio ovaj filmski zapis Elme Halilović, najbolje priča direktor osnovne škole Sveti Savo na Barama, gde je Derdemez proveo radni vek. Odlično veče, stvarno emotivno, tužno, a istovremeno i ponosno što je Husein ostao da živi kao i do sada. On svoje mesto ima u našim srcima, u školi, u sećanjima, tako da ovaj film stvarno pravi pogodak. Film je rađen u produkciji Centra za razvojnu politiku i saradnju, a koje je podržalo Ministarstvo kulture Srbije. Košarka, mali futbol i još mnogo toga u sportskom bloku, Miljane. Hvala Zorane, krećemo košarkom. Novi Pazar dočekuje ekipu Dinamika u derbiju četvrtog kola Košarkaške lige Srbije. Uprava Novog Pazara se tokom sedmice pretrpela određene promjene, a novi ljudi u klubu su sportski direktor Sead Latifović i generalni sekretar Damir Biberović. Trener Darko Kostić je zbog koronavirusa propustio prethodni meč u Novom Sadu, što se i tekako osjetilo na terenu, pa je Vojvodina u drugom poluvremenu prelomila utakmicu u svoju korist. Što se Dinamika tiče, Kostić kaže da je čvrstina recept za dobro vođenu grupu mladih i nešto iskusnijih košarkaša Beogradskog kluba, protiv kojeg je Novi Pazar igrao i tokom pripremnog perioda. Mi moramo da i hoćemo da odbranimo naš teren, da utakmice iz pripremnog perioda sigurno možda njima daje neki elan, nama sigurno da nam je samo bio, kada da kažemo, jedan slika više, da znamo nešto više o njima. Naravno, bit ćemo sigurno spremniji za ovu utakmicu, kao i za svaku prvenstvenu utakmicu, da znamo tačno šta hoćemo da zaustavimo i gde da napadamo, to je najbitnije. Ali pre svega, znači, dobra energija nam treba, dobar pristup, čvrstina i naravno, kao protiv OKK Beograda, zahvalio bi se publici, stvarno je bilo divna atmosfera, da ponovimo to još jednom, ako možemo i u većem broju, i da triumfujemo protiv Dinamika. Meč u dvorani Sportske akademije Douš na programu je u nedelju do 18 časova, a Novopazarci su na vanrednom skupštinskom zasedanju tokom sedmice imenovali bivšeg kapitena Seada Latifovića za novog sportskog direktora umjesto sadašnjeg člana upravnog odbora Džemila Imamovića. Također za generalnog sekretara izabran je Damir Biberović, koji je nasledio sada već direktora mlađih klubskih selekcija Omera Eminbegovića. Pre svega želeo bih da se zahvalim predsjedniku kluba Bekimu Ćuroviću i ostalim ljudima iz kluba što su mi pružili priliku da budem ponovo deo ovog kluba, ovog puta u našoj drugačoj ulozi da sportsko funkcionira. Nadam se da ću uz predan rad i maksimalno zalaganje i ispuniti njihove očekivanja. Poznato je da je međuvremenu klub dosta napredovao što se tiče ranga takmičenja i infrastrukture. Ostvareni su neki istorijski rezultati gde bi posebno hteo da naglasim jedno ime. To je Džemil Imamović koji je dao doprinos veliki ovom klubu, koji će također biti deo ovog kluba u upravnom odboru. Latifović je dodao da je finansijska situacija prilično teška s obzirom da su izdaci u prethodnom periodu kada je Novi Pazar bio u vrhu KLS-a, izborio i završnicu Kupa Radivoja Koraća i nastup u regionalnom ABA 2 takmičenju bili prilično veliki. Istakao je da je neophodno pronaći nove sponzore koji će uz grad Novi Pazar pokušati da omoguće normalno funkcionisanje kluba, čiji su i juniori odnedavno društvu najboljih domaćih ekipa. Klub malog futbala Novi Pazar dočekuje tim Zemun samo pravo utakmici treće kola prve futsal lige Srbije. Novopazarci su tokom prethodnih sezona odigrali nekoliko neizvestnih mečeva sa sutrašnjim rivalom, koji su rezultatski išli na jednu i na drugu stranu, ali su u predstojećem duelu veliki favoriti. Novi Pazar je 100% u prva dva kola uz zavidnu efikasnost. U grupi od četiri vodeća tima sa maksimalnih 6 bodova, dok je Zemun samo pravo u najslabijem kvartetu bez osvojenog boda. 2-2, što je... Moramo reći da je dobar start sa kojom god ekipama da se igralo, to je dobar start, a očekujemo stvarno 3-3 jer smo sutra, da kažem, veliki favoriti za bodove, ali to se mora opravdati u terenu.
Pazarci su u prethodnom kolu u Ivanjici postigli čak 8 golova, ali su i primili 5. Šta Todorović misli o nastupu njegovih izabranika na toj utakmici? Rezultatom sam zadovoljan. Igrom iskreno da kažem nisam, jer ne samo sebi da dozvolimo da primimo 5 golova od ekipe Ivanjice. Naprotiv, ekipa Ivanjice je dobra ekipa, a igraju specifično 5-4, ali mi nismo primili ni jedan gol u toj igri. Primili smo na neke naše gluposti, na neke naše greške, na neke naše dečije bolesti i time nisam zadovoljen. Inače, pristup je bio dobar, vratili smo se sa 1-1 i sa 2-2 nismo ulazili u nervozu i paniku. Opet, tražiti dlaku u jajetu ne ide, ali ja sam u principu i u životu takav, tako da uvek može bolje. Šta je neophodno kako pobjeda nad Zemuncima ne bi došla u pitanje? Ozbiljnost. Samo ozbiljnost, ništa drugo. Mi kvalitet imamo. Samo nam ta ozbiljnost da je održimo kao u prve dve utakmice neće biti problema. Novi Pazar i Zemun samo pravo igraju u subotu od 19 časova u sportskoj dvorani Pendik. Posle preokreta i pobjede na startu prvenstva na domaćem parketu i dobrog izdanja u porazu od Ribnice u Kraljevu u osmini finala Kupe Srbije, odbojkaši Novog Pazara u drugom kolu prvoligaškog takmičenja dočekuju ekipu Smedereva. Novi Pazar je ligašku sezonu otvorio pobedom nad borcem iz Paraćina od 3-2 u meču gde je anuliran za ostatak od 0-2 u setovima, dok je Smederevo kao domaćin u 3 seta poraženo od Mladenovca. Smederevo je trenutno nepoznanica nama i mi smo sigurno favoriti u tom meču, ali kao što se pokazalo i u prvoj utakmici da to ako si favorit na papiru ne znači da ćemo lagano i da osvojimo 3 boda. Tako da nećemo ništa prepustiti slučaju i mislim da ćemo ući mnogo ozbiljnije u meč nego protiv Paraćina ovde. Imamo iza sebe sjajnu utakmicu protiv Ribnice, što nam daje opet neki vetar u leđa da odigramo mnogo bolje nego prvu prvenstvenu utakmicu. Da li su Pazarci sami sebe iznenadili otporom koji su pre 3 dana pružili aktuelnom osvajaču Kupa Srbije? Jesmo, znali smo da je Ribnica veliki favorit, ona je verovatno u 3 najbolje ekipe u zemlji. I otišli smo znajući da nemamo šta da izgubimo i tako smo igrali. Igrali smo hrabro, bez respekta i to je dalo rezultate. Moglo je lagano da se igra i taj peti set. U petom setu je moglo da bude svašta da se došlo do petog seta, ali opet sam preponosan na svoje saigrače kako su odigrali i nadam se da će to biti kao neki putokaz kako dalje da igraju u prvenstvu. Jer sa takvom igrom sigurno možemo da dobijemo svakog u prvoj ligi. Novi Pazar i Smederevo igraju sutra od 18:30 u dvorani Sportske akademije Douš. Idemo sada uživo na ulice Novog Pazara, a uz te kadrove reći ću vam kako nas vreme očekuje. Sutra u Srbiji će biti umereno do potpuno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura kretaće se od 7 do 12, najviša dnevna od 12 na severu do 17 stepeni na istoku zemlje. U Novom Pazaru umereno do potpuno oblačno i hladnije, ujutru i pre podne povremeno sa slabom kišom. Sljedeće sedmice će biti suvo, jutra hladna, tokom dana malo toplije sa temperaturama u granicama proseka za ovu dobu godine. Na kraju smo dnevnika i vreme da se posvetimo vesti dana. Građanima Novog Pazara od danas na raspolaganju 8 novih elektronskih usluga koje je gradska uprava razvila uz podršku vlade Švajcarske kroz program Swiss Pro, a u saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu. Danas se navršava 29 godina od otmice i ubistva 16 građana Srbije bošnjačke nacionalnosti iz Sjeverina. Do danas pronađeni posmrtni ostaci samo jedne osobe. Razvoj obrazovanja u Novom Pazaru, tema sesije Dijalog kafea. Košarkaši Novog Pazara dočekuju tim Dinamika u derbiju četvrtog kola Košarkaške lige Srbije, u oči kojeg je promovisan novi sportski direktor kluba Sead Latifović. Tokom predstojećeg vikenda oblačeno i hladnije sa kišom, sledeće sedmice će biti suvo, jutra hladna, tokom dana malo toplije sa temperaturama u granicama proseka. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju i doviđenja.